E sada da vidimo Jakupovića. Jakupović prevario svog čuvara. Jakupović u kaznenom prostoru. Jakupović! Demir Jakupović, borac, vodi 1-0, 59. minut. Fantastično je Borčeva Kobra. Ovo sve odradio, dobio loptu, prevario svog čuvara, prevario Stanislava Panića i onda matirao golmana Bodirogu. Borac vodi 1-0. Defanzivna partija borca u nastavku. Jesu se povukli, jesu stajali nazad, ali zaista za sada igraju veoma disciplinovano. Ovo će ipak ne. Gledamo još jednom ovde. Čist faul. Zapleten je ovde Jakupović. Penal. U mnogome je tome doprino i borac koji zaista disciplinovano igra i veoma taktički dobro. Jakupović, njegov udarac, odličan, ali sta tako odbrana Ivanova. Sadilo sa Vladanom Danilovićem, pre toga odličan udarac Jakupovića i dobra odbrana Ivanova. Gađao je dalje ugao, Jakupović nije pogodio. Ali mislim da je mnogo važnije za borac i... Nešto više prostora, ipak offside, ipak offside. Ništa od ovog pokušaja Jakupovića. 80. minut, borac s pogodkom Vranješa. Završnica prvog poluvremena i slobodnog udara. Kažu tamo iz stručnog štaba borca, Nevan Vranješ za 1-0, ispostavit će se da to bio konačan rezultat. Ovde je Jakupović prošao, nije sviran prekršaj ovde. Kasnije Jakupović imao još jednu veoma dobru priliku. Ovo je situacija kada, kao što vidimo, nije bilo nedozvoljena pozicija. Odličan posao je napravila TV ekipa Arena Sport, zaista lepo izvukla ovu situaciju. Udarac Jakupovića i odbrana Ivanova. Ostalo je 1-0. Borac, dakle, dobija treći pripremni meč na pripremom u Antaliji. Samo jednom je remizirao tim Darka Vojvodića, zaista mogu da budu i tekako zadovoljni urađenim u Peleku. Naravno... Evo sada greške, 1-1! 1-1, pogađaju Banja Lučani. Kakva je to greška bila? Zadnje linije čelika i... Ko je bio strelac ovdje, nisam vidio, je li to Jakupović? Jeste Jakupović, dobro sam vidio, 84. minuta, 1-1, pogledajte, nakon ovog prekida ostavljena lopta, onda Jakupović neometan, kroz noge je prošlo to i Bojanu Pavloviću, nisu očistili ovo Zeničani, Jakupović na pravom mjestu za poravnanje rezultata, pogodio je Branislav Kronić sa izmjenom kada je Demiru Jakupoviću dao šansu. Ovaj je imao, sjetit ćete se, jedan ili dva dobra prodora. U posljednji minutu prvog poluvremena borac je postigao treći gol koji je Andrić centrirao, a Marković glavom spustio loptu za Jakupovića, koje nije bilo teško da iz blizine postigne gol. Da je Jakupović bio na dozvoljenoj poziciji prilikom postizanja gola, ali sudijska trojka na čelu sa Velimirom Dinićem iz Modrića je ipak priznao gol. Vranješa, a onda i ta najbolja prilika borca u nastavku meča preko rezervista. Odlično je Danilović pronašao Ćosića, da vidimo sada Mojović, centar šut, evo prilike i 1-0 vodi borac! Odlična akcija već na samom startu, borac vodi 1-0, strelac Demir Jakupović. Go!
Ćosića, da vidimo sada, Mojović, centar šut, evo prilike i 1-0 vodi Borac. Odlična akcija već. Radulović i Mojović kombinuju. Da vidimo sada, dosta prostora ima za dobar centar šut, evo 3-0. Ponovo Jakupović glavom, Radulović asistira, 3-0 za Borac. 69. minut. Evo sada dobre prilike, Jakupović! 2-0 vodi Borac. Demir Jakupović. Odlično je Danilović pronašao Ćosića, da vidimo sada, Mojović, centar šut, evo prilike i 1-0 vodi Borac. Odlična akcija već na samom startu, Borac vodi 1-0, strelac Demir Jakupović. Zvoni fon, budi se, stavim zvuka, ide mimice. Lagani ni nosi svako veče, halfe ubije. Vani i kad je hladno i kad ugrije. Guram svoj trip, kurac, hinje seru poput sudije. Znam li kad zupije, sika kupi se. Bijele dike kačke, ti palim na ulice. Kipa fura grafite, noću se zrafike. Gori majmuni, evropske maštarije. Naš klub, naš grad, nama pripada. Samo gore, svoje luka, ulicama otvarja. Čitav grad, sve na plan, svaka riba sada znaj. Svaka kipa zada pada, kada nije sa nama. Sada proći Sparke, tipa, nebitno sad kad te drma. Isto, Borac biće prva. Stari i mlađi na tribini. U hoku si ko jedan. Lešinari, pratite u sobu. I treći minut, 1-0, Jakupović uz dosta sreće, pokušao je prvu kajkut, lopta se odvila do Jakupovića, a ovaj nije imao težak zadatak, pa mislim da se još čestito nije ni zagrijao, tek pre neki minut je ušao u igru Jakupović i evo odmah je i postigao pogodak za koji je zaslužen Kajkut. Bila je to zaista i brza kontra Banja Lučana, koju je na kraju Jakupović je krunisao. Thank you.
Kiz. Kiz. Подать мяч. Есть опасная ситуация. Штанга.